U mjesnoj zajednici Bistrik realizovani su brojni projekti iz oblasti rekonstrukcije putne infrastrukture, kao i sanacije vodovodne i kanalizacione mreže. Dvije najprometnije bistričke ulice, Franjevačka i Konak, rekonstruisane su i asfaltirane. U ulici Franjevačka urađena je rekonstrukcija dva dijela ulice u ukupnoj dužini od oko 260 metara. Vrijednost investicije je 113.000 konvertibilnih maraka. Rekonstruisano je i 178 metara ulice Konak, a radove je finansirala Sarajevska pivara. Urađena je i rekonstrukcija obale Isabega Ishakovića, od spoja sa ulicom Isevića Sokak do Latinske Ćuprije, a radove je finansirala Direkcija za ceste kantona Sarajevo sa 296.000 konvertibilnih maraka. Općina Stari Grad i kantonalno javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija finansirali su postavljanje nove fekalne kanalizacione mreže u ulici Brdo Džamija. Na cijeloj dionici dugoj 70 metara uklonjene su stare i dotrajale, a postavljene nove cijevi. Ukupna vrijednost projekta je oko 17.800 konvertibilnih maraka. Među aktivnostima podrške obrazovnim i vjerskim institucijama, općina Stari Grad je finansirala utopljavanje kotlovnice osnovne škole Edhem Mulabdić, posredovala u opremanju fonokabineta, kao i izrade projekta utopljavanja cijelog objekta. Preduzeće Mavas iz Mrkonjić grada doniralo je podlogu, a općina osigurala izgradnju sportskog igrališta uz objekat škole. Igralište je dimenzija 20x10 metara, a osiguran je i sportski mobilijar. Donacijom općine Osman Gazi, sa kojom je općina Stari Grad potpisala sporazum o bratimljenju, izgrađen je Osman Gazi Bursa Sebilj na trgu između ulica Bistrik i Isabega Ishakovića. Govoreći o vjerskim objektima, ne možemo, a da ne spomenemo još dva izuzetno značajna projekta realizovana 2015. godine na području općine Stari Grad, obnovu Isabegovog hamama i restauraciju Careve džamije. Obnovu Isabegovog hamama finansirala je Direkcija Vakufa Republike Turske u iznosu od 2,6 miliona konvertibilnih maraka. A preko 2 miliona konvertibilnih maraka za obnovu Careve džamije izdvojila je TIKA, Turska državna agencija za međunarodnu saradnju i razvoj. U proteklom periodu osvjetljen je prostor ispred Franjevačke crkve u Franjevačkoj ulici na broju 6, ispred crkve su postavljena tri reflektora.